Gospodaru plemeniti, došli smo vam navistiti čudnu radost od veselja, navišćamo Spasitelja. Porojenje Božjeg Sina, Isu Krsta Gospodina, Krist se rodi u Betlemu, Božji Sine, slava njemu. S ovim pisma dovršuje, svića nam se izgasuje. S ovim pisma dovršuje, svića nam se izgasuje. A sa Zbogom doviđenja do drugega porojenja. A sa Zbogom doviđenja